Podsjetiću vas da naše vesti možete pratiti na portalu happytv.tv. A ovo jutro osvanulo je sa kišom. Meteorolozi kažu da će nas tako vreme pratiti do kraja dana u većem delu zemlje, na planinama sa snegom, a jutro se nešto više temperature u odnosu na jučerašnji dan. Najhladnije na Kopaoniku -6, najtoplije Beograd sa 2 stepena. Evo detaljnije vremenske prognoze. Mi vam želimo zdravo i uspešno jutro. Nastavljamo sa poljoprivrednim temama. U Srbiji je u poslednje vreme prisutno sve veće interesovanje proizvođača za egzotično voće, od kojih se najviše izdvajaju aronija, brusnica i dren. Za sada proizvodnja nije komercijalne prirode, već se sadnja zasniva na manjim površinama u plastenicima i baštama pored kuće. Došlo je vreme da prelistamo i jutarnju štampu i krećemo od dnevnog lista Kurir. Ono što je obeležilo definitivno jučerašnji dan i što se nalazi u celokupnoj današnjoj štampi jeste da je Međunarodni sud u Hagu odbacio hrvatsku i srpsku tužbu za genocid. O tome piše i u Kuriru, o tome i u Večernjim novostima, Oluja zbrisala Srbe. Fila svakako znaju i naši meteorolozi, pa možda je najbolje da čujemo i njihove prognoze. Njih je okrenuta i sreći. Postoji li formula u stvari za srećan život? I ovde navodite jednog od... Da, to imamo za i protiv. Da. Gotovo da nema ženskog magazina, kažem ženskog magazina, koji nema obavezan segment i kuhinje, recepata. Gracija, međutim, ne insistira toliko na tome. Ne insistira toliko u kraju koliko, odnosno mi znamo koji redovno čitamo ovaj magazin, se insistira i nalazi u celokupnoj današnjoj štampi, jeste da je Međunarodni sud u Hagu odbacio hrvatsku i srpsku tužbu za genocid. O tome piše i u Kuriru, o tome i u Večernjim novostima, Oluja zbrisala Srbe. Fila svakako znaju i naši meteorolozi. Najtopliji je Beograd sa 2 stepena. Evo detaljnije vremenske prognoze. Mi vam želimo zdravo i uspešno jutro. Nastavljamo sa poljoprivrednim temama. U Srbiji je u poslednje vreme prisutno sve veće interesovanje proizvođača za egzotično voće, od kojih se najviše izdvajaju aronija, brusnica i dren. Možda je najbolje da čujemo i njihove prognoze. Njih je okrenuta i sreći. Postoji li formula u stvari za srećan život? I ovde navodite jednog od... Da, to imamo za i protiv. Da. Gotovo da nema ženskog magazina, kažem ženskog magazina, koji... Podsjetiću vas da naše vesti možete pratiti na portalu happytv.tv. A ovo jutro osvanulo je sa kišom. Meteorolozi kažu da će nas tako vreme pratiti do kraja dana u većem delu zemlje, na planinama sa snegom, a jutro se nešto više temperature u odnosu na jučerašnji dan. Najhladnije na Kopaoniku -6. Za sada proizvodnja nije komercijalne prirode, već se sadnja zasniva na manjim površinama u plastenicima i baštama pored kuće. Došlo je vreme da prelistamo i jutarnju štampu i krećemo od dnevnog lista Kurir. Ono što je obeležilo definitivno jučerašnji dan i što se nalazi...